Tema današnjeg videoklipa je koji su se to novi sistemi PVO kratkog do srednjeg dometa pojavili, koji bi mogli da zaštite baterije FK3 sistema protiv vazduhoplovne odbrane. U sastavu 250. raketne brigade za protivvazduhoplovna dejstva Vojske Srbije formira se nova jedinica pod nazivom Drugi raketni divizion, za koju je predviđeno da koristi kineski sistem FK3. Sa novom tehnikom formira se nova jedinica sa ranije korišćenom numeričkom oznakom Drugi raketni divizion. Da se radi o pripremama za prijem sistema PVO FK3 može da se zaključi iz korišćenja skraćenica iz engleskog jezika u definicijama nekih formacijskih mesta u Vojsci Srbije. U kineskoj odbrambenoj industriji za izvozne proizvode se koristi engleski jezik za tehničke priručnike i oznake delova sistema. Razlozi toga su jer kinesko pismo ne bi bilo prihvatljivo za korisnike kineskog naoružanja širom sveta. Zato se kao nove pozicije u Vojsci Srbije navode komandir odeljenja osmatračkog radara ili TTDR, Target Tracking Detection Radar, iz komandne baterije drugog raketnog diviziona. U sastavu baterije sistema FK3 će postojati komandno računarsko odeljenje sa skraćenicom CCV, odnosno Command and Communication Vehicle, odnosno u bateriji su i odeljenje osmatračkog radara TDR, Target Detection Radar, i primopredajno odeljenje RV, Receiving Vehicle. Nabavka sistema PVO srednjeg do dugog dometa FK3 je ugovorena još 2019. i iste godine je plaćena avansno. Predsjednik Srbije u razgovoru za TV Tanjug 19. februara ove godine najavio da će stići naoružanje iz Kine. Istog dana na predizbornom mitingu u Merošini rekao je da narod hoće da imamo snažnu vojsku, da Srbiji niko ni jednog sekunda ne može da zapreti. Za nekoliko dana ćete vidjeti koliko je Srbija danas snažnija. Obradovat ćemo vas nekim sistemima koji su među najsavremenijim u svetu. Nikad više Srbija neće biti lak plen bilo kome. Zatim je 2 dana kasnije ponovio najavu da nešto stiže i to je precizirao datum 25. februara. S obzirom da je prethodnog dana 24.2. počeo rat u Ukrajini, pretpostavka da je zato planirani prevoz posebnog tereta iz Kine stopiran. Jedini avion pogodan za prevoz gabaritnog tereta je Antonov 124, koji posjeduju samo ruske i ukrajinske transportne kompanije. Verovatno je početak ruske operacije u Ukrajini iznenadio srpske zvaničnike, koji su očekivali da će se prevoz FK3 obaviti iznajmljenim Ruslanima. Sada se verovatno traži alternativno rešenje, koje će da potraje verovatno dok se aktivna faza rata u Ukrajini ne okonča. Kako se situacija u svetu iskomplikovala i pošto je Zapad uveo oštre sankcije Rusiji, za očekivati je da naručene 2 baterije unapređenog pancira u verziji S1M neće biti isporučene Srbiji u narednom periodu, već da će se morati tražiti alternativno rešenje za sisteme PVO koji će braniti kineski sistem FK3. Kako bi FK3 što bolje funkcionisao u paru sa drugim sistemom PVO, bilo bi potrebno da se upari sa sistemom PVO kratkog do dugog dometa kineske proizvodnje, kao što su FK2000 i LY70, koji bi branili baterije FK3 od vođene municije, helikoptera i protivničkih borbenih dronova. Kineska kompanija Aerospace Science and Industry Corporation, odnosno CASIT skraćeno, je prvi put predstavila svoj novi samohodni sistem protivvazduhoplovne odbrane pod nazivom FK2000 tokom izložbe Air Show China 2021, održane u kineskom gradu Zhuhaiu. Što se tiče dizajna, čini se da je ovaj raketni sistem PVO kratkog dometa FK2000 izveden iz ruske porodice Pancir. Na to pre svega ukazuju njegove taktičko-tehničke karakteristike. Sposoban je da gađa vazduhoplove po daljini na dometima od 1,2 km do 25 km,
i na visinama od 15 metara do 12 km, a takođe je sposoban da gađa ciljeve precizno navođene municije, odnosno PGM, kao što su oružje vazduh-zemlja ili krstareće rakete, na dometima od 1,2 km do 10 km po daljini i na visinama od 15 metara do 8 km. Ovo borbeno vozilo je ujedno transporter, artiljerijsko vozilo, lanser i radar na kamionskoj šasiji pogona 8x8, koja je po dizajnu slična točkaškom vozilu minske fabrike traktora Volat, porodice MZ-KT 6922, ali je kineska varijanta opremljena dodatnim parom točkova i osovinom više. Ovo samohodno artiljerijsko vozilo i lanser raketa je opremljeno kupolom bez posade, na kojoj je montiran radar za pretragu u gornjem zadnjem delu i radar za kontrolu vatre na donjem prednjem delu. Pored toga, optoelektronski infracrveni nišan može da se montira na vrh kupole kao pomoćno sredstvo za sistem upravljanja vatrom. Ovo vozilo artiljerijsko-raketnog sistema je opremljeno sa 12 lansirnih kontejnera, rakete tipa zemlja-vazduh, 2 topa tipa Gatling, pri čemu se polovina kompleta naoružanja nalazi na svakoj strani kupole. Šestostruki lanseri na jednoj strani se mogu nezavisno pomerati po elevaciji od drugog šestostrukog lansera na drugoj strani ove borbene stanice, čime se obezbeđuje jednovremeno gađanje više ciljeva u vazduhu. Za dejstvo po raketama vazduh-zemlja ili krstarećim raketama, domet sistema FK-2000 je od 1200 metara do 10 km, a po visini od 15 metara do 8 km. Poređenja radi vredi napomenuti da je ruski Pancir S sposoban da pogađa ciljeve na udaljenosti od 20 km i na visinama do 15 km. Najveći vrhunac i prednost sistema PVO FK-2000 je to što vozilo može da puca pri brzini kretanja od 40 km na sat, uključujući lansiranje projektila. Ranije se gađanje ciljeva u pokretu sistemom PVO vršilo na dva načina. Jedan je da se vozilo kreće normalno, ali da se kratko zaustavlja kada se vatra otvori, kako bi se olakšao rad radara za zaključavanje cilja i vođenje rakete. Ovo se uglavnom koristi u sistemima protivvazdušne odbrane raketnog tipa, od kojih je najtipičniji prve verzije sistema PVO Tor. Drugi je uobičajeno gađanje u pokretu, koje se uglavnom koristi kada se dejstvuje iz topova, ali brzina kretanja nije velika, a obično postoji posebna brzina borbenog krstarenja. Kasnije su sa napretkom tehnologije rakete mogle ispaljivati i pri borbenoj krstarećoj brzini kao kod Tunguske, ali generalno brzina krstarenja sistema PVO nije velika. Međutim, FK-2000 može da dejstvuje pri brzini od 40 km na čas, što je već ozbiljna brzina kretanja vozila. Ovaj sistem PVO bi bio dobar za dopunu već postojećih sistema PVO Pancir S1E, koji već služe u Vojsci Srbije. Drugi kineski sistem PVO LY-70 je isključivo raketni sistem koji po dometu raketa spada u PVO sisteme srednjeg dometa i po tome je pandan najmodernijem ruskom sistemu Pancir SM, koji Rusija još ne izvozi. LY-70 je mobilni raketni sistem PVO srednjeg i kratkog dometa, montiran na šasiji vojnih kamiona pogona 6x6. Ovaj raketni sistem može da uništava vazdušne ciljeve kao što su krstareće rakete, rakete vazduh-zemlja, precizno navođene bombe, rakete i avione sa fiksnim krilima, helikoptere, dronove i još mnogo toga. LY-70 nosi dve vrste raketa, ima po 4 lansera za rakete srednjeg dometa LY Falcon 70 i 3 dodatne lansirne jedinice postavljene iznad grupe lansera od po 4 rakete za manje infracrveno vođene rakete kratkog dometa FB Flying Leopard 10A, koje se koriste za uništavanje niskoletećih ciljeva.
Prema snimku koji je objavila kineska kompanija Casic, LY-70 je u stanju da dejstvuje u pokretu i identifikuje više vazdušnih ciljeva na maksimalnom dometu od 90 km. Zadnji deo samohodnog lansirnog oruđa LY-70 je opremljen radarom za pretragu i upravljanje vatrom. Rakete LY-70 mogu da presreću ciljeve na maksimalnom dometu od 40 km. Zahvaljujući ugrađenoj opremi za detekciju ciljeva u vazduhu i radaru s aktivnim elektronskim skeniranjem, LY-70 je u stanju da detektuje, traži i zaključa ciljeve i da dejstvuje u najkraćem mogućem roku. Rakete su vođene radarom za navođenje raketa i manjim elektrooptičkim nišanskim sistemom koji sadrži elektrooptičku TV i infracrvenu kameru. LY-70 može dejstvovati kao samostalni PVO sistem, ali se može dodati i drugim sistemima PVO i postati deo integrisanog PVO sistema. LY-70 nudi prednost da koristi više projektila od drugih mobilnih sistema protivvazduhoplovne odbrane, dostupnih na trenutnom vojnom tržištu. Po svemu izloženom, FK-2000 i LY-70 predstavljaju danas najnaprednije sisteme trupne PVO, pored familije ruskih PVO Pancir, i zato apsolutno zaslužuju da ih Srbija nabavi, kako bi štitili kupljeni FK-3 raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane, sa kojim su upareni za razliku od ruskih Pancira.